Poštovani gledatelji i gledateljice, ja sam Aida Burgić, ovo je novi podcast Centralne izborne komisije Bosne i Hercegovine. U ovom podcastu govorimo o ovjeri političkih subjekata za učešće u općim izborima u Bosni i Hercegovini, zakazanim za nedjelju 2. oktobra tekuće godine, sa fokusom na ovjeru kandidatskih listi i kandidata. Moja gošća je Jasmina Ramić-Odobašić, stručna savjetnica za prijavu, ovjeru i rad s političkim subjektima u odsjeku za izbore, sekretarijata Centralne izborne komisije Bosne i Hercegovine. Prije nego što krenemo razgovarati sa Jasminom, kratka biografija. Jasmina Ramić-Odobašić je stručna savjetnica za prijavu, ovjeru i rad s političkim subjektima u odsjeku za izbore sekretarijata Centralne izborne komisije Bosne i Hercegovine. 2010. godine postavljena je na poziciju stručne saradnice za saradnju s političkim subjektima u odsjeku na izbore, na kojoj je radila do 2015. godine na poslovima registracije političkih subjekata za učešće na izborima te akreditiranju izbornih posmatrača. A od 2015. godine do danas zaposlena je kao stručna savjetnica za prijavu, ovjeru i rad s političkim subjektima. Djelokrug njenog rada je vođenje najsloženijih upravnih stvari u prvostepenom upravnom postupku, a koji se tiču provođenja odredbi Izbornog zakona Bosne i Hercegovine vezanih za proces učešća na izborima na svim nivoima vlasti u Bosni i Hercegovini, te provjera usaglašenosti istih sa zakonskim i podzakonskim propisima ovjere političkih subjekata. Diplomirala je politologiju na Fakultetu političkih nauka Univerzitetu Sarajeva 2007. godine. Gospođo Jasmina Ramić-Odobašić, dobar dan vam želim i hvala vam na učešću u podcastu Centralne izborne komisije 2022. godine. Dobar dan i hvala vam na pozivu. S obzirom da je Centralna izborna komisija Bosne i Hercegovine raspisala opće izbore tekuće godine, kako teku aktivnosti na ovjeri političkih subjekata? Pa u skladu sa odredbama poglavlja 4 izbornog zakona, pravilnika o prijavi i uslovima za ovjeru političkih subjekata za učešće na općim izborima koji će biti održani 2. oktobra ove godine i uputstva o rokovima izbornih aktivnosti za održavanje narednih izbora, Centralna izborna komisija Bosne i Hercegovine okončala je proces ovjere političkih subjekata za učešće na izborima. Ovjerili smo ukupno 90 političkih stranaka i 17 nezavisnih kandidata. Ono što sad slijedi u narednom periodu je najinteresantniji dio ovog procesa kada je u pitanju ovjere političkih subjekata, a to je podnošenje i ovjera kandidatskih listi i kandidata za učešće na općim izborima, odnosno onih kandidata koji će se 2. oktobra naći na glasačkom listiću. Mi smo za opće izbore 2018. godine ovjerili otprilike preko 7000 kandidata, a ništa manje ne očekujemo ni ove godine. Evo, kazali ste da nakon ovjere političkih subjekata slijedi ovjera kandidatskih listi i kandidata političkih stranaka i koalicija. Kako treba da izgleda jedna kandidatska lista da bi ispunila uslove za ovjeru? Kandidatske liste podnose se u skladu sa članom 419 Izbornog zakona Bosne i Hercegovine. Svaka kandidatska lista koja se dostavlja Centralnoj izbornoj komisiji treba da sadrži sljedeće podatke. Ime i prezime kandidata, jedinstveni matični broj kandidata, njegovu adresu prebivališta, spol i stručnu spremu. Centralna izborna komisija također prema ovoj odredbi od kandidata zahtjeva da nam dostavi ovjerenu izjavu o prihvatanju kandidature kojom kandidat izjavljuje da nema smetnji za kandidovanje u smislu odredbi Izbornog zakona Bosne i Hercegovine. Također kandidat uz kandidatsku listu dostavlja i podatak o izjašnjenju o pripadnosti konstitutivnom narodu ili grupi ostalih koji će se kasnije uzimati kao osnov za ostvarivanje prava na izabranu, odnosno imenovanu funkciju za koju je to izjašnjavanje uslov. Kandidat ima pravo da se ne izjasni. Međutim, to će se uzmati kao odustajanje od korištenja prava na izabranu, odnosno imenovanu funkciju za koje se traži to izjašnjenje.
Dakle, to su neki od uslova koje kandidat mora ispunjavati da bi bio ovjeren, je li tako, za učešće na izborima? Tako je. Pored navedenog, također, kandidatska lista mora poštovati odredbu o ravnopravnoj zastupljenosti spolova na kandidatskim listama, koja postoji u slučaju kada jedan od spolova je zastupljen sa najmanje 40% od ukupnog broja kandidata na kandidatskoj listi. Također, Centralna izborna komisija Bosne i Hercegovine izradila instrukciju o raspodjeli kandidata manje zastupljenog spola, kojom je detaljnije pojašnjen izgled jedne kandidatske liste kako bi političkim subjektima bilo lakše da sastave tu kandidatsku listu prema ovoj zakonskoj odredbi. Kada spomenuli ste uslove koji se odnose na pojedinačnog kandidata koji mora da ispuni, osnovni uslovi su regulisani odredbom 4.2 izbornog zakona koja nam kaže da kandidat mora biti upisan u centralni birački spisak najkasnije do dana raspisivanja izbora unutar granica izborne jedinice za koju se kandiduje. Također, može se kandidovati samo na jednoj funkciji u jednoj izbornoj jedinici i biti kandidat samo na jednoj kandidatskoj listi političke stranke, koalicije ili liste nezavisnih kandidata. S obzirom da se je pored jasno propisanih uslova izbornim zakonom Bosne i Hercegovine i podzakonskim aktima Centralne izborne komisije BiH u ovom procesu dešavaju greške, na šta posebno političke stranke treba da obrate pažnju prilikom kreiranja kandidatskih listi? Ono što su naše iskustva u svim prethodnim periodima u izbornog procesa je da nam se često dešava da nam se dostavljaju nekompletna dokumentacija, nepotpuni podaci za kandidate. Molimo kandidate da vode računa da na kandidatskim listama dostavljaju tačne podatke koji su Centralnoj izbornoj komisiji neophodni da bi izvršila provjere u skladu sa svojim nadležnostima. Također, sve kandidatske liste i sva akta koje se dostavljaju Centralnoj izbornoj komisiji obavezno potpisuju lice koje su ovlaštene za zastupanje političkog subjekta i čiji je potpis deponovan kod Centralne izborne komisije Bosne i Hercegovine. Često se ne poštuje odredba o ravnopravnoj zastupljenosti spolova na kandidatskim listama, te ovim putem skrećemo pažnju također da obrate pažnju na našoj web stranici, preuzmu instrukciju raspodjeli kandidata koja je tu da njima olakša ovaj dio procesa. Mora se voditi računa da broj kandidata na kandidatskim listama ne smije prelaziti više od 5 kandidata od broja mandata koji se dodjeljuje. U praksi se često dešava da kandidati nakon podnošenja kandidatskih listi obavještavaju Centralnu izbornu komisiju Bosne i Hercegovine da odustaju od kandidature za učešće na izborima. Kako Centralna izborna komisija BiH postupa u takvim slučajevima? Svi oni kandidati koji Centralnoj izbornoj komisiji Bosne i Hercegovine dostave ovjerenu izjavu o odustajanju od kandidature od trenutka podnošenja kandidatske liste do trenutka kada Centralna izborna komisija još uvijek vrši provjere kandidatske listi, takav zahtjev biti će uvažen i Centralna izborna komisija će u zakonskom roku obavijestiti politički subjekt da nam dostavi zamjenskog kandidata. Međutim, nakon ovjere kandidatskih listi pa sve do isteka mandata organa, politički subjekt ne može više mijenjati kandidatsku listu, niti kandidat može odustati od kandidature. Kandidatska lista se nakon toga može promijeniti samo u slučaju smrti kandidata ili ukoliko nastupe razlozi koji su propisani članom 1.10 stav 1.5 izbornog zakona Bosne i Hercegovine koji se odnosi na gubitak poslovne sposobnosti kandidata. U tom slučaju Centralna izborna komisija će naložiti političkom subjektu da u roku od 48 sati izvrši zamjenu navedenog kandidata, a ukoliko on to ne učini, kandidatska lista bez imena tog kandidata će se smatrati potpunom i ovjerenom. Na koji način i u kojim rokovima se podnose kandidatske liste Centralnoj izbornoj komisiji Bosne i Hercegovine? Centralnoj izbornoj komisiji kandidatske liste se podnose najkasnije 90 dana prije dana održavanja izbora u skladu sa podzakonskim aktom koji se odnosi na rokove i redoslijed izbornih aktivnosti. Taj rok teče od 22. juna i traje najkasnije do 4. 7. Centralna izborna komisija Bosne i Hercegovine će ovaj proces okončati
okončati najkasnije do 29.7.2022. godine. Kandidatske liste podnose se posebno za svaku izbornu jedincu. Tako za predstavnički dom Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine moguće je podnijeti ukupno 8 kandidatskih listi, i to 5 kandidatskih listi za izborne jedinice, višečlane izborne jedinice sa teritorije Federacije Bosne i Hercegovine, 3 kandidatske liste za 3 izborne jedinice sa teritorije Republike Srpske, iz kojih se bira ukupno 42 člana. Za predstavnički dom Parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine moguće je podnijeti ukupno 12 kandidatskih listi za 12 izbornih jedinica, iz kojih se bira ukupno 98 delegata. Za Narodnu skupštinu Republike Srpske podnosi se ukupno 9 kandidatskih listi sa kojih se bira ukupno 83 narodna poslanika u Narodnu skupštinu Republike Srpske. Također, ovjereni politički subjekti mogu podnijeti kandidatske liste za predsjedništvo Bosne i Hercegovine, predsjednika i potpredsjednike Republike Srpske, te poslanike u kantonalnim skupštinama u Federaciji Bosne i Hercegovine. A koje su to radnje koje poduzima Centralna izborna komisija Bosne i Hercegovine nakon podnošenja kandidatskih listi? Nakon podnošenja kandidatskih listi, Centralna izborna komisija izvršće neophodne provjere te ovjeriti, odnosno odbiti kandidate najkasnije 25 dana nakon što je kandidatska lista podnesena. Ukoliko se utvrdi da određena kandidatska lista ne ispunjava uslove za ovjeru, Centralna izborna komisija obavijestit će politički subjekt da u roku od 5 dana od dana prijema obavještenja navedenu nepravilnost otkloni na način da nam dostavi zamjenskog kandidata ili osigura dodatnu dokumentaciju. Nakon ovjere svih kandidatskih listi za učešće na izborima, Centralna izborna komisija objavljuje kandidatske liste u skladu sa rasporedom koji se dobije žjebanjem u skladu sa članom 515 izbornog zakona Bosne i Hercegovine, te ih objavljuje u službenim glasilima najkasnije 45 dana prije dana održavanja izbora. Također, kandidatske liste izlažu se na biračkim mjestima i objavljuju u sredstvima javnog informisanja. I evo, stigli smo do kraja podcasta. Jesmo li nešto zaboravili kazati? Ako jesmo, vi evo imate priliku svakako i da dodate. Hvala vam. Ja se iskreno nadam da smo ovim podcastom našim budućim kandidatima i široj javnosti dali korisne informacije kada je u pitanju kandidatura za učešće na izborima. Pozivam ih da prate našu web stranicu na kojoj mogu preuzeti sve relevantne propise koji se odnose na ovjeru i kandidovanje, a ukoliko imaju dodatnih nesnoća da slobodno kontaktiraju Centralnu izbornu komisiju Bosne i Hercegovine. Tako je, hvala vam još jednom, gospođo Ramiš Odobašić, što ste našli vremena da razgovaramo svakako o ovom podcastu, i vjerujem, kao što ste i kazali, da smo svim učesnicima u izbornom procesu dali korisnim. Hvala i vama na poziv. Poštovani gledatelji i gledateljice, bio ovo još jedan podcast Centralne izborne komisije Bosne i Hercegovine, kojeg Centralna izborna komisija BiH realizira u saradnji sa Udruženjem izbornih zvaničnika BiH i uz podršku ambasade Švicarske u Bosni i Hercegovini. Do narednog podcasta, doviđenja.